U toku su radovi na sređivanju dve učionice u područnom odeljenju osnovne škole Đure Jakšiću i Vankovcu, a paralelno sa ovim radovima teko i radovi na rekonstrukciji školu u Ostrikovcu. Kako upravo za javne nabavke nije odobrila zaktev direkcije za dodatnih 15% radova koji bi se odnosili na zamenu kompletne elektro- i gromobratske instalacije, prema rečima Dejana Ristića, direktora direkcije, biće urađeni samo radovi planirani javnom nabavkom. Za dve nedelje planiran je završetak grubih i finih građevinskih radova na ovoj školi.